أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da u prošloj hudbi je govorio u vezi Hazreti Abu Bekra radijallahu anhu i napada koji su se tada planirali protiv njega i da je spominjao Halida bin Velida i Malik bin Nuveira i u vezi ovoga zabilježeno je na sljedeći način da je Buta bio izvor blizu Benu Asad plemena. Malik bin Nuveira je pripremao, u stvari on je pripadao Jerbuk plemenu koje je ogranak bilo od Benu Tamim. U 9. poslije hidžre došao je sa svojim narodom u Medinu i prihvatili su islam. Malik bin Nuveira je bio jedan od poglavica svog plemena i bio je vrlo poznat i spretan konjanik i hrabar borac. Tad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu dao dužnost da prikuplja zekat od svog naroda i on je bio glavni, znači, za zekat dužnosti u tom mjestu. Kako god, poslije smrti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kad su mnogi napustili islam, i on je također bio jedan od tih koji su napustili islam, i kad su se vijesti u vezi smrti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem proširile, on je slavio tu vijest, bio je puno sretan. Žene iz njegove znači porodice su stavljale knu na njihove ruke, pjevale su i veselile su se zbog ovih vijesti. Onda su također ubili muslimane iz njihovog plemena. Svi ti ljudi koji su bili vjerovanja da je zekat farz za muslimane i da se novac treba da šalje u muslimanski centar, to jeste u Medinu. Halifatul Mesih kaže, trebamo zapamtiti da oni koji su bili kažnjeni u to vrijeme, to su bili ljudi koji su pokušavali da nanesu zlo muslimanima, i u vezi njega je zapisano da je prvo prestao da plaća zekat i zabranio svom narodu, i onda je tvrdio također da je i on poslanik. Sađah, koja je krenula sa ogromnom armijom da napadne Medinu, znači ona je željela da napadne Medinu. Puno ime joj je bilo Sađah bint al-Haris, ili bila je poznata kao Umi Sader. Ona je bila proročica u Arabiji i također je tvrdila poslanstvo i bila je također jedna od poglavica svog plemena. Ona se pojavila odmah poslije perioda kad su ljudi masovno, znači, odbacivali islam. Bila je iz plemena Benu Tamim. Njena majka je bila iz Benu Taglib,
koji su pretežno bili kršćani. Sađah je također bila kršćanka i zbog kršćanskog plemena i porodice bila je ona je bila kršćanka koja je tad u to vrijeme bila smatrana kao obrazovanom. Došla je iz Iraka sa svojim sledbenicima i željela je da napadne Medinu. Prema nekim historijskim zapisima Sađah je ušla u Arabiju pod Perzijom. Prvo je u stvari otišla u Perziju da ispita situaciju i da pokuša da joj se Perzija pridruži, jer je u to vrijeme perzijska vlada također prolazila kroz tešku krizu. Poslije je stigla u Arabiju i prvo je otišla u svoje pleme Benu Tamim. Jedan dio ljudi je želio da plaća zekat i da budu poslušni halifi islama. Drugi su bili protiv ovoga. Treća grupa je bila oni ljudi koji nisu znali šta da rade i ovo je izazvalo da se taj narod iz Benu Tamim plemena svađa i počeli su ubijati jedni druge. I onda je ovo pleme čulo o dolasku ove Sađah i da je ona planirala da napadne Medinu. Tad su se njihove svađe još više povećale. Sađah se došla blizu njihovog plemena sa svojom ogromnom armijom i ona je željela da proglasi svoje poslanstvo i da ih pozove da budu njeni sljedbenici. I tad je ona mislila da će je svi prihvatiti. Bila je prihvaćena i taj narod je neuzubillah govorio da je ona bolja od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer je poslanik umro. Onda je krenula sa njima u Benu Tamim prema Medini da pobjedi armiju Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu. Sađah i Malik bin Nuveira su stupili u kontakt i kad je ona sa svojom armijom stigla do njegovog plemena i tu su se zaustavili, pozvala je poglavicu Malika bin Nuveiru da se pridruži njenoj armiji i da napadnu Medinu. Malik bin Nuveira je prihvatio njenu preporuku da se pridruži, ali joj je rekao da je ne savjetuje da napadne Medinu. Rekao je ako mi krenemo prema Medini Ebu Bekru radijallahu anhu, prvo trebamo da se riješimo opozicije iz naših plemena. I sad je prihvatila ovaj prijedlog i rekla je uradit ćemo kako ti kažeš. Osim njega također je pozvala i ostale poglavice tog plemena. Jedino Vakir je još prihvatio ovu ponudu. Onda je Sađa, Vakir i Malik sa svojom armijom napali, znači jedni druge. Velika borba se održala i mnogi su izgubili živote sa oba dvije znači strane. Poslije Malik i Vakir su shvatili da su uradili veliku grešku prateći ovu ženu. Onda su se pomirili sa svojim znači ljudima i poglavicama iz tog plemena i vratili su zarobljenike jedni drugima. Onda mir je bio uspostavljen i u Benu Tamin. Sađah je shvatila da će biti teško za nju da postigne ovo i ona se spremila i napustila Benu Tamin pleme i krenula je prema Medini. Aus bin Hurima je bilo pleme koje se borilo protiv nje. Ona je tad izgubila i Aus bin Huzima, to pleme joj je oni su rekli da će je pustiti ako obeća da neće ići prema Medini. Armija Ahl al-Džazira se je sakupila u jednom mjestu, pitali su Sađah koje kao naredbe ona im daje. Malik i Vekir su se pomirili sa svojim narodom i oni neće im više pomagati
i put prema Medini je bio kao zablokiran i tako pitali su je šta želi da oni rade. Ona je rekla ako je put prema Medini zablokiran, onda da idu prema Jamami. Oni su joj rekli da su ljudi u Jamami jači od njih i Muselma je tu vrlo jak među ljudima, ili drugim riječima kao on je utjecajan. U drugom hadisu spominje kada su komandanti njene, znači armije, upitali ovu Sađu šta trebaju da rade. Ona im je rekla krenite prema Jamami i napadnite ih jako i brzo i onda će veličanstvena borba se desiti i nećete se pokajati. Kad su čuli ove stihove koje je ona izrecitovala njima, i ova armija je nju smatrala poslanikom i oni su vjerovali da je ovo objavljeno njoj i smatrali su da nemaju drugu opciju osim da je slijede. Kad je Sađa stigla sa armijom u Jamamu, Muselma je bio vrlo zabrinut i smatrao je ako on započne borbu protiv nje, onda muslimanska armija će biti naprednija, pa je tad Muselma prvo poslao neke poklone njoj, pa je onda tražio također da se oni sastanu. Otišao je sa 40 ljudi iz Benu Hanifa plemena i razgovarali su sa njom. U tom sastanku Muselma je recitirao neku poeziju Sađi, ona je bila impresionirana. Također je i ona njemu recitovala poeziju. On je pokušao sve od sebe da oni imaju mir jedni između drugih i onda Muselma je predložio da oni ujedine svoje poslanstvo i također da uspostave to kroz brak i ona je prihvatila brak. Otišla je sa Muselmom u njegov kamp i poslije 3 dana vratila se svojoj armiji i rekla im je da smatra Muselmu ispravnim i zbog toga se udala za njega. Pitali su je da li je se složila za vjenčani dar, rekla je ne. Oni su joj rekli da žena takvog statusa ne bi trebala da bude udata bez vjenčanog dara i da treba da traži vjenčani dar i također da se vrati kod njih kad to uradi. Ona se vratila Muselmi i rekla mu ovo. Muselma zbog nje je kao ukinuo sabah namaz i jaciju namaz, nisu morali više da ga klanjaju. Onda za vjenčani dar tražila je pola zarade u Jamami i Sađa je također tražila da polovica zarade za sljedeću godinu joj bude isplaćena. Muselma joj je dao šta je tražila i ona je to odnijela sve u Džezira. Sađa je otišla u Benu Taglib, poslije se pokajala i prihvatila islam. Prema nekim rečeno je da je prihvatila islam u vrijeme hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu. Onda je u toku godine kad je bila suša, velika suša, otišla da živi u neko drugo mjesto i kaže se da je tu do smrti boravila i da je umrla kao muslimanka. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je naredio Halidu ben Velidu da poslije Tulejha Asadija treba da ide i napadne Malik bin Nuveira koji se nalazio u Buta. Kad je Halid bin Velid došao u Buta, nije našao nikoga tu. Saznao je da kad je Malik bin Nuveir imao kao neke kao opasnosti ili nešto, onda bi svima svojim ljudima rekao da se ne smiju nigdje kao sakupljati i da trebaju da štite svoju imovinu. Shvatio je da bi bilo vrlo teško da se oni suprotstave muslimanima. On se već bio razdvojio od svoje supruge. Tad je Hazreti Halid bin Velid poslao svoje bataljone u razne lokacije i rekao im je da trebaju prvo da pozovu, gdje god dođu pozovu taj narod u islam i ako ti ljudi ne prihvate, onda trebaju da budu zarobljeni. Ako neko im se usuprotstavi, onda trebaju da se bore s tim ljudima.
jedan bataljon je uhapsio Malika bin Nuveira i neke ljude iz tih plemena. I onda su oni bili dovedeni Halidu ben Velidu radijallahu anhu u jednom bataljona u kojem je bio Hazreti Ebu Kutada radijallahu anhu. Oni su imali kao neku neslogu prema nekom hadisu koji je prenio otac od Urve, da kada je ezan i kamet bio proučen, da ljudi su onda klanjali, ali neki drugi ljudi su govorili da se to kao nije desilo. Hazreti Ebu Kutada je rekao da su oni učili ezan i ikamet i klanjali namaz. I zbog toga, znači, Hazreti Halid bin Velid ih je uhapsio. Nalazimo dva različita hadisa na koji način je Malik bin Nuveira bio ubijen. Prema jednom hadisu bilo je mnogo hladno tu noć, kao ništa ne bi moglo preživjeti na polju. I kad je bilo mnogo hladno na polju, Halid radijallahu anhu je rekao da se kao glasno objavi svima da zarobljenici moraju kao da se drže u kao toplim odajama. Ebu Kinana je pleme ili ti ljudi su shvatili da je to bilo kao naredba da se zarobljenici pobijaju. Na način na koji je ovaj glasnik to izrekao, njima je to bilo kao tim lokalnim ljudima kao izreka da ubiju nekoga. I onda su oni ubili njih. Hazreti Dirar bin Azvam je ubio Malik bin Nuveira. Prema drugom hadisu bio Abd bin Azvar Asadi. Kalbi kaže da je to zaista bio Dirar bin Azvar koji je ubio Malika bin Nuveiru. Kad je ovo saznao Hazreti Halid bin Velid, odmah je krenuo, ali dok je došao tamo već je posao bio završen, već su ih kao poubijali. Onda je rekao šta god Allah želi, zaista to se i desi. Malik bin Nuveira u drugom hadisu se prenosi da ga je pozvao Halid bin Velid i upozorio ga je u vezi toga što je bio se pridružio toj sađa i zabranjivao zekijat svom narodu i rekao mu je zar ti ne znaš da je zekijat isto kao jednak namazu? To jeste naređenje je jednako od Allaha za ovo i ti ne želiš da daješ zekijat. Malik bin Nuveira je rekao, ashab je kao to mislio, on je misleći na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da Halid bin Velid je rekao, zar je on bio samo naš ashab? I onda je rekao tom Diraru da mu odrubi glavu. I tako je bio ubijen. Ovo je još drugi hadis u vezi njegove smrti. U Tavarik prenosi se da Hazreti Ebu Kutada je razgovarao sa Halidom bin Velidom u vezi ovoga i kao oni su imali neke nesuglasice u vezi toga. I radi ovih nesuglasica Hazreti Ebu Kutada je otišao iz armije i otišao je kod Ebu Bekra radijallahu anhu i optužio je Halida bin Velida radijallahu anhu da je ubio ovoga Malika bin Nuveiru, a kao on je još bio kao musliman. I kao ženio je njegovu suprugu i takav kao brak nije kao prihvaćen. Hazreti Omer također je tad podržao znači ovo što je Hazreti Kutada govorio. Ali Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je tad pokazao veliko nezadovoljstvo da je Hazreti Kutada radijallahu anhu napustio armiju Halida bin Velida radijallahu anhu, koji je bio komandant armije bez njegove dozvole da dođe u Medinu. I naredio mu je da se vrati Halidu bin Velidu i tad je Hazreti Ebu Kutada se vratio Halidu bin Velidu u njegovoj vojsci. U Tarih Tabari se spominje više detalja u vezi ovoga. Da je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao Ebu Bekr radijallahu anhu da Halid bin Velid ima kao krv muslimana na svojim rukama.
iako to nije kao dokazano, imaju dovoljno dokaza. Malik je zaista ubijen. Hazreti Omer je insistirao na ovome. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: o Omere, ne govori u vezi ovoga. Halid bin Velid je kao učinio grešku u interpretaciji, ali ne govori loše u vezi njega. Onda je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu kao platio tu otplatu, ako se neki musliman, krvnu otplatu za Malika bin Nuveiru. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je tad naredio Halidu bin Velidu da se vrati u Medinu. Halid bin Velid je onda kad se vratio dao sve detalje u vezi ovoga. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je prihvatio ovo njegovo izvinjenje. Prema jednom hadisu u vezi ovog Halida bin Velida dolaska tad u Medinu se spominje na sljedeći način. Kad se Halid bin Velid vratio u Medinu, otišao je u poslanikovu džamiju. Kad je ušao u džamiju, Hazreti Omer radijallahu anhu mu je rekao: ubio si muslimana i oženio si njegovu suprugu. I rekao je kao: tako mi Boga, bit ćeš kamenovan. Hazreti Halid bin Velid nije ništa govorio jer je kao smatrao da je Ebu Bekr radijallahu anhu istog mišljenja. Otišao je kod Ebu Bekra radijallahu anhu, objasnio sve što se je desilo i također se izvinuo. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je primio njegovo izvinjenje. Tad je Hazreti Halid bin Velid ustao. Onda je okrenuo se prema Omeru radijallahu anhu, rekao je: o sine od Umi Šimla, šta si ti želio da mi kažeš? To je takav način govora. Omer radijallahu anhu je shvatio da Ebu Bekr radijallahu anhu je bio zadovoljan sa Halidom bin Velidom. Hazreti Omer radijallahu anhu je ustao i nije ništa govorio Halidu bin Velidu i otišao je odatle. Mutalim bin Nuveira prema drugom hadisu se prenosi da to je brat od Malika bin Nuveire došao kod Ebu Bekra radijallahu anhu i on je tražio kao novac za krvnu tu isplatu, osvetu, kako već to stoji. I također je tražio da zarobljenici budu oslobođeni. A Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu se složio da oslobodi zarobljenike i plati taj novac za njegovu smrt. A Hazreti Omer radijallahu anhu je tad insistirao da kao Halid bin Velid treba da bude kao otpušten iz armijske komande, govoreći da je njegov mač ubio nedužnog muslimana. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: o Omere, nemoguće je da ja njegov mač, znači, vratim u njegov oklop, kad je Allah dželešanu naredio da se taj njegov mač bori protiv nevjernika. Kad je taj, znači, novac za tu krvnu osvetu bio isplaćen prema šerijetu, znači to se zatvara taj problem. Hazreti Ebu Bekr je onda rekao: ovaj slučaj je znači zatvoren. U vezi Malika bin Nuveire i u vezi optužbi u vezi njegove smrti, Hazreti Šah Abdul Aziz Delvi je zapisao u svojoj knjizi da ljudi zaista nisu znači ovaj događaj shvatili ispravno i detalji u vezi ovoga su, znači, zabilježeni u historijskim knjigama. Znači, kad je Halid bin Velid radijallahu anhu završio sa Tulejhom, on se onda krenuo prema Buta mjestu gdje je bio Malik bin Nuveira. Prema uputama časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on im je naredio da ako čuju da je ezan uči se, da li to nije važno koje pleme, nacija i to, oni trebaju da se zaustave i ne ubijaju taj narod. Ako ne čuju ezan, onda trebaju da se bore protiv tih ljudi. Ebu Kutada je bio jedan od bataljona koji su zarobili Malika bin Nuveiru, kojeg je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavio za vođu tog mjesta Buta i također mu je on dao zadatak da prikuplja zekat.
u tom mjestu ili okruženju. Zatim Kutada je tvrdio da je čuo ezan. Druga osoba iz tog njegovog bataljona je rekla da nije čuo ezan, ali znači prije je dokazano da kada je Malik bin Nuveira i njegova porodica čuli o smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da su oni slavili tu vijest. Znači njihove žene su stavljale knu na svoje ruke, udarati su bubnjevi i veselilo se. Također kada je Malik bin Nuveira govorio o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ako bi neka pitanja bila postavljana, on bi to govorio kako su govorio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači kako su nevjernici znači govorili u vezi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koristio je takav govor. Kao govorio bi jedan od vaših ljudi je to rekao ili vaš čovjek tako prijatelj vaš je to rekao, ne govoreći da je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao. Drugi autor piše u vezi smrti Malika bin Nuveire ili u vezi njega, kao da ima različiti nekako mišljenja u vezi njega i imaju znači nesuglasice da li on bio ispravno ubijen ili ne. Šta je znači prouzrokovalo njegovu smrt jeste bilo njegovo odmicanje od islama i licemjerstvo. I znači neposlušnost halifi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jednostavno neučestvovanje u tom zekatu. Autor govori prema mom mišljenju ova osoba Malik bin Nuveira znači žudio za vođstvom i nekim statusom. Također u isto vrijeme je imao i probleme sa nekim drugim poglavicama iz Benu Tamim koji su znači bili poslušni islamskom hilafetu i oni su plaćali svoj zekat i on je bio protiv njih koji su znači bili poslušni hilafetu. Znači i njegove riječi i njegova djela su jednostavno vrlo jasna. Znači njega znači odmicanje od islama je time dokazao jer je se pridružio toj sađa, a nije želio da daje zekijat Ebu Bekru radijallahu anhu i jednostavno nije slušao ništa od drugih muslimana zbog toga što je on bio pobunjenik i odmetnik. I ovo nam zaista pokazuje da je jednostavno ostavio islam. S jedne strane je govorio da je musliman, ali s druge strane je bio vrlo znači blizu nevjerovanju. I jednostavno samo to da je prestao davati zekijat je dovoljno da on bude kažnjen. Ibn Abbas knjiga zapisano je da je Halid bin Velid razgovarao sa Malikom bin Nuveira i kao da je on rekao Halidu bin Velidu da on će da klanja namaz, ali ne želi da plaća zekijat. Imam Nawawi u komentaru Muslim hadisa da u tom komentaru navede da su neki ljudi željeli da daju zekijat, ali njihove vođe su to zaustavile. Oni su znači prikupili svoj zekijat, ali Malik bin Nuveira ih je zaustavio i nije im dozvolio da oni to šalju Ebu Bekru radijallahu anhu. I onda je to podijelio ljudima. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je znači ovo istražio detaljno i onda je donio odluku da Halid bin Velid radijallahu anhu nije krivac u ovome. Znači Hazreti Ebu Bekr je imao sve detalje u vezi ovoga nego drugi, jer on je bio halifa i on je dobivao sve znači izvještaje i njegova vjera je bila jača od sviju drugih. On je znači najbliže pratio poslanika sallallahu alejhi ve sellem i način na koji je on
se ponašao prema Halidu bin Velidu. Znači, šta je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dužnost dao Halidu bin Velidu, nikada znači nije bila oduzeta od njega. Iako neke stvari je možda on učinio s kojima poslanik nije bio zadovoljan ili nije bio zadovoljan, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi uvijek prihvaćao Halidovo radijallahu anhu objašnjenje u vezi toga i govorio bi ljudima da jednostavno ne ophode se tako prema Halidu bin Velidu, jer je on mač među mačevima Allahovim koje je Allah postavio protiv nevjernika. Druga optužba je da je Halid bin Velid oženio kćerku od Mintihal, Leila Mintihal, u toku kao te borbe, prije nego što je ona bila mogla da prođe taj period čekanja. U Tarih Tabari detalji ovoga braka su spomenuti. Znači, Halid bin Velid je oženio kćerku od Tamim, koja se zvala Leila, i on je nju pustio da ona čeka taj period koji žena treba da čeka. Arapi su gledali loše na to ako neko se oženi u toku rata i oni koji su se ženili jednostavno uvijek su bile neke posljedice u vezi toga u toku rata. Lama ibn Kathir piše Hazreti Halid bin Velid je nju oženio poslije tog perioda kad je njoj bilo dozvoljeno da se udaje. Lama ibn Halikan piše Mitanin je čekala 3 mjeseca i onda je Halid bin Velid poslao joj kao bračni prijedlog koji je ona prihvatila. Hazreti Šah Abdulaziz Delvi piše u vezi ovoga da u vezi ovog optužbi, u vezi njegovog braka, znači to su samo lažne optužbe, zato što ne možemo naći prave dokaze u vezi ovoga nigdje. Znači neke hadise možemo naći koji nisu vjerodostojni, ali također možemo naći i odgovore na ove znači optužbe. Zabilježeno je da je Malik bin Nuveira razveo se od te žene prije, kao neko vrijeme prije. Znači optužba je u vezi toga da je Hazreti Halid bin Velid ubio Malika bin Nuveiru i onda oženio njegovu suprugu kao odmah. I kao razlog zato što je on želio da ubije tog Malika bin Nuveiru je zbog toga, zato što je on želio njegovu suprugu. Šah Abdulaziz Delvi kaže da je Malik bin Nuveira razveo tu ženu prije toga, ali je on nju kao držao u svojoj kući, nije je puštao, ali je razveo. U časnom Kur'anu ajet stoji u vezi ovoga, kad vi razvedete žene i taj period čekanja prođe, onda ih pustite. I zbog toga možemo vidjeti da je njen period već bio prošao, taj period čekanja poslije razvoda, i njoj je bilo dozvoljeno da se uda. U vezi ovog braka u drugom mjestu nalazimo Tamim, ime je bilo Leila bint Sinan al-Hal. Ona je bila prije supruga Malika bin Nuveira. Znači, mnoge debate su se vodile u vezi ovoga braka. Znači, neki su lažno tvrdili u vezi ovog braka da se nije na šerijetski način desio, znači propisi da se nisu ispoštovali i kao da je on bio opsjednut ili kao oslijepljen njenom ljepotom i da je se zaljubio u nju i zbog toga kad je došla kao zarobljenica i on nije mogao da čeka i oženio je. I oni kao tvrde da ovo nije brak, već znači kao Bože sačuvaj blud. Kako god, ovo je potpuna laž i nema nikakve istine u ovome,
Historičari znači nemaju nikakve dokaze u vezi toga da je to istina, niti bilo koji hadis da nas uputi na ovo. Alama bin Vardi kaže da je Halid bin Velid ubio Malika bin Nuweiru zbog toga što je prestao da plaća zekijat i zbog toga je smrtna kazna bila dozvoljena. I također naređenje u Kur'anu jeste da se žene od neprijatelja ne ubijaju, trebaju da budu zarobljenice. I također na drugom mjestu drugi autor zabilježava da kada je Tamim došla kao zarobljenice, Halid bin Velid je znači ponudio brak, ali kada je bilo dozvoljeno za taj brak. Znači on govori da također kada su zatvorenice ženske u ratu, da je propisano ako su one trudne onda niko ne smije njima da se približava, ako nisu trudne onda se može brak s njima sklopiti poslije njihovog znači prve menstruacije, ali drugi su znači bili brzi da optuže Halida bin Velida radijallahu anhu u vezi ovoga i govorili su da znači on je ubio Malika bin Nuweiru kao muslimana i kao da kroz ovaj brak da je on prekršio islamska pravila i da je to Halid uradio u toku borbe, znači da se oženio i kao da je to bilo protiv i prije islamskog zakona i islamskog zakona. Prije islama znači bilo je mnogo slučajeva koji se da ovi su ženili te zarobljenice rata i također to im je bio kao veliki ponos da ožene supruge neprijatelja. Dr. Muhammed Ali Salba u vezi ovoga govori: prema šerijetu Hazreti Halid bin Velid je znači postupio ispravno što se tiče ovoga. I kako on ovo dokazuje, kaže da poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znači oženio Džuverija binti Harith odmah poslije bitke Al-Murasija i ona je bila veliki blagoslov za svoj narod. Zbog njenog ovog braka 100 muškaraca iz njenog plemena je bilo oslobođeno. Zbog toga što su oni sada imali znači ovu bračnu vezu preko nje s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Njen otac Haris bin Dirar je postao musliman također u to vrijeme. Isto tako vrlo brzo posle bitke Hajber poslanik sallallahu alejhi ve sellem je oženio Safija bint Ahtab. Onda kad imamo primjer poslanika sallallahu alejhi ve sellem ispred nas, onda kako da kritikujemo Hazreti Halida bin Velida radijallahu anhu. Razlog zašto sam ja spomenuo ove detalje i na dan danas neki ljudi koji nemaju mnogo znanja znači govore u vezi Ebu Bekra radijallahu anhu da je Hazreti Omer radijallahu anhu kao bio ispravnog mišljenja u vezi ovoga, a Bože sačuvaj da Ebu Bekr radijallahu anhu kao nije ispravno se znači odlučio u vezi ovoga, u vezi Halida bin Velida. Kako god Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je odlučio kad je prikupio sve detalje i onda je oslobodio Halida bin Velida od bilo kakve krivice. U vezi Halida bin Velida radijallahu anhu i njegovog polaska prema Jamama, zabilježeno je da je Ebu Bekr radijallahu anhu rekao Halidu bin Velidu kada završi sa plemenom Asad i Gatfan i sa Malikom bin Nuweirom, on mu je skrenuo veliku pažnju prema Jamami. Šerik bin Abda Fusari prenosi da je bio među onima koji su prisustvovali u bitci Buzaha, kao došao sam kod Ebu Bekra radijallahu anhu i da mu je Ebu Bekr radijallahu anhu rekao da se pridruži Halidu bin Velidu i kaže ja sam nosio pismo koje je bilo napisano Halidu bin Velidu radijallahu anhu. U pismu je pisalo ja sam dobio znači pismo od tebe u kojem si govorio u vezi pobjeda koje si osvojio. I znači spomenuo je sve u vezi Asade i Gatfan plemena i kao napisao si mi da sada krećeš prema Jamama. Savjetujem te da se bojiš Allaha koji nema partnera i budi naklonjen prema muslimanima
ili dobar prema njima koji su uz tebe, ponašaj se prema njima kao da si njihov otac. O Halide, budi oprezan arogantnosti od Benu Mugira, iako neću odbiti to što su tražili od mene, ja nisam prihvatio njihov komentar u vezi tebe ili njihove tvrdnje u vezi tebe. Onda kada budeš išao protiv Benu Hanifa, budi vrlo oprezan. Zapamti, do danas nisi se suprotstavio neprijatelju kao što je to Benu Hanifa. Svi su znači protiv tebe, a to područje je puno široko. Kad stigneš tamo, znači dobro kontroliši armiju, postavi komandante na lijevu i desnu stranu i također u druge te bataljone. Konsultuj se sa muhađirima i ensarijama, ljudima koji imaju iskustvo u tome, koji su uz tebe, i također dani im njihov status i čast kad neprijatelji budu spremni i poredaju se za borbu. Napadnite im punom snagom i znači strijela za strijelu, koplje za koplje i mač protiv mača. Uzmite također zarobljenike, ulite strah u neprijatelje, ubijajući ih, spaljivajući ih. Budi pažljiv, nemoj da budeš mi neposlušan. Neka Allahov mir na tebi. Kad je ovo pismo stiglo do Halida radijallahu anhu, pročitao ga je i rekao je: mi smo čuli i mi ćemo biti poslušni svakoj tvojoj naredbi. Hazreti Halid je pripremio svoju armiju. Muselma ili Benu Hanifa, to pleme, tu su se znači borba se desila. Jedan ensarija je bio postavljen za komandanta ensarija, koga su oni od ovih odmetnika sreli, kaznili su ih. U isto vrijeme Hazreti Ebu Bekr je također poslao još jednu armiju prema njima, koja je bila vrlo naoružana sa najboljim oružanjem, da bi zaštitio zadnji dio Halidove radijallahu anhu armije, tako da nikoga ne može sa zada napadnuti. Prema Jamami Hazreti Halid se susreo sa mnogim beduinskim plemenima koji su znači bili napustili islam, borio se protiv njih i vratio ih je u islam. Također je sreo i armiju od Sađa i također je i njih poubijao. Onda je napao Jamamu. Ako Bog da, spomenut ću detalje bitke Jamama u sljedećoj hudbi. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.